Dobro, prijatno jutro na BRS2 na početku vesti. Ali sam izvoli. Hvala ti! Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je razgovarao sa ministrom Mađarske Viktorom Orbanom, sa kojim je razgovarao o odlucima. Možemo reći svakako svoju cenu. Predsjednik Vučić je ponovio da Srbija ostaje književnosti mojih plata, kao i zapošljava mladih u Srbije. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio da će na danima slušati biti zakona o odlukama, odnosno zakona o javnim vršnjacima, kao i da će se nadati da će se tako nešto. Zakon o tužbama možda će mi... A premijer Sjedinjenih Joe Biden ponovo sastao se razgovarao o integraciju. Biden ponovio da će Sjedinjenih država nije rešenja zbog klimatskih urođaja. U toku je 323. dan specijalne operacije koje Rusija izvodi u Ukrajini. Žestoka bitka vodi se u Bahmutu na istoku Ukrajine. Načelnik Generalštaba Gasov imenovan je za komandanta ruskih snaga u Ukrajini, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je o promenama u rudove koje je promenjeni specijalne vojne operacije u Ukrajinu. Za komandanta imenovan načelnik Rusije Ukrajinski predsjednik Volodymyr Zelenski juče ismejao ruske tvrđave o preuzmanju na kontrole na gradom od istoku Ukrajine izjavio traju. Ruska plaćenica Vanja utorak saopštila je danas u Reuters. Poljska je Ukrajina. Rusija inicirala za 17. na novi sastanak Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Prvi zamenik predstavnice Rusije u Ujedinjenih nacijama Dimitrij Polanski najavio je da će se 17. januara održati sastanak za bezbednost Ujedinjenih nacija povećanom Ukrajini koje je zadržala ruska vlada. Neću ulaziti u detalje o tome šta će se dogoditi od Saveta za bezbednosti sa našim podnekom o Ukrajini 17. januara. Neka naši protivni za sada žive u neizvjesnosti, ako je samo ih već navikli na njihovom sastanak, mi pokušavamo da odgovorimo svojim sastankom na temu koja ima je naprijed napisao je prenosi TAS. Prehodoći na sastanak Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Ukrajini, kako je ranije objavljeno, biti održan 13. januara. Ukrajine do sada je poginulo 130.390 ruskih vojnika. Ukrajinska vojska je objavila novi procen ruskih gubitka. Artiljerija popiskuje neprijatelja. Ruske trupe obesniju napad u oblasti, rekao je davanik vršnici dužnosti lidera DNR na kanalu Zorilav. Artiljerija popiskuje neprijatelji snage u nekim delovima fronta ne mogu ni da izađu iz Rorova. To se sada manifestacijno demokratsko pravo budu emocije. Prema tome imamo određenje da imamo odmjene napredak u Anne, rekao on. Vode se teške borbe oko Soledana i Kremeta. Britansko ministarstvo odbrane u svom izvještaju o situaciji u Ukrajini navodi se da vode teške borbe oko grada Soledana kod Kremeta. Poljska će Kijevu isporučiti 10 nemačkih tenkova. Poljska isporučiti tenkova nemačke poda u Ukrajinu, saopštila je poljski predsjednik Andrzej Duda. Poljska ranije da planira 10 borbenih tenkova napred na Ukrajinu, što je potez velikog upita ruski međunarodne kosti predradni tenkovi. Za ovaj transfer je potrebna dozvola Nemačke koja je potrebno na
uvažavanje Berlina o transportu borbenih tenkova nakon nevarnih kontakta između Vašanje i nemačkih zvaničnika, prenosi Guardian. Portparol nemačke vlade saopštilo je da nije upoznat sa savetovima za saveznika da pošalju tenkove u Ukrajinu, a to pitanje se našlo u centru pregovora pošto brojne zemlje vrše pritisak na nemačkog kanclera Scholza da i dozvoli isporuke NP2 za Kijev, navodi se britanski list. A novi napadi. Ukrajinske snage su na Timajsku pregrađenje Donjecka višletnim sistemima, saopštile su vlasti DNR. Medvedev otkriju plan. Postoje planovi gde su zapadna preda bivšem gospodinu Arsagrad Delarov ponovo zove napisao je savjetnik predsjednik bezbednosti Dimitrij Menin na svom Telegram kanalu. U Lavovu koji će se ponovo vladati Nemberg, sastanak su održali Andrzej Duda, predsjednik Litvanije Granelca i ukrajinski predsjednik Volodymyr Zelenski i njihovi razgovornici sa zapadni regioni. Na uspute gospodine napisao je Medvedev, prenosi TASS. Političari koji su se našli u Lavovu Medvedeve opisujemo koji su ljude ibrani bolove iz istorijom koje ih prema reče Medvedeva, Zelenski, Duda i nadam se mole da se tenkove Leopard neku vrstu T-72 koji su se protivnici Rusije nadogradili, ali i za još neko drugo meće. Uostalom, sav je Advent će uskoro prevoditi u zaduđenom starom gvožđe i nećete imati spasa veštačkoj državi koja će se raspada, poručuje zamjenik šefa Ruskog savjeta bezbednosti. A u galeriji iz Niša otvorena izložba po nazivom Krug po starom rukama. Ova priča o ćerka Milana, ruka pod ruka, tako svuk. Izložba trajati do 27. januara. A vaterpolo Srbije očekuje se NBA lige, ABA lige sa 13. A u današnjoj emisiji Novo jutro između ostalih i ove teme.